automatski stroj za zatvaranje limenki s dušikom s brzim strojem za zatvaranje limenki s dušikom za okrugle limenke uključujući PET plastičnu bocu, limenke od limenke, aluminijske limenke, papirne limenke. Dizajn stroja je napredan, struktura je razumna, a idealna je oprema za pakiranje hrane, lijekova, mlijeka u prahu i kemijske industrije. Može se izravno povezati sa strojem za punjenje, strojem za etiketiranje i slično kako bi činio liniju za pakiranje.